Građani Srbije, a posebno oni koji su pacijenti sa hroničnim dijagnozama, godinama se suočavaju sa dugim čekanjima na specijalističke preglede ili na neko snimanje. Ovakvo stanje je doživelo kulminaciju u periodu pandemije koronavirusa, kada je postalo gotovo nemoguće doći do specijalističkog pregleda. Usled pandemije, hronični bolesnici našli su se u još nezavidnijem položaju u odnosu na period pre pandemije. Trpimo posljedice manjka zdravstvenih radnika, kaže za emisiju Bez ustručavanja predsjednik Lekara i farmaceuta Srbije, anesteziolog Rade Panić. Na mestu sestara i lekara su zaposleni neki nemedicinski radnici, najčešće zaposleni po političkoj liniji ili uz prisustvo korupcije. Dakle, nemedicinski radnici, to su, pretpostavljamo... Dakle, vrlo je zanimljivo to. Nemedicinski radnici, pošto mene često su prozivali zbog toga, menjajući teze, dakle, ne mislim kada kažem na nemedicinske radnike ni na higijeničare, ni na bolničare, ni na vozače, ni na kuvarice, ni na koga od onih koji se nalaze u procesu rada, koji su nam neophodni u timu za zbrinjavanje pacijenta. Mislim na ekonomsku zajednicu, takozvanu, odnosno pravnike, ekonomiste, fakturiste, kojih je u višku apsolutno, jer tu je potrebno samo uneti podatke u programe koji već funkcionišu. Dakle, ono što se nekada radilo, više se ne radi. A onda dolazimo do onoga što je rak rana, a to je zaposleni nemedicinski radnici koji nemaju svoje mesto sistematizovano. Šta to znači sistematizovano? Dakle, nije prepoznato da je taj radnik neophodan ili ima šta da radi u zdravstvenom sistemu. Panić tako navodi niz konkretnih primjera zaposlenih u zdravstvenim ustanovama čiji obrazovni profili ne odgovaraju realnim potrebama bolnica. Pa onda imate Branka Raduna, istoričara, koji je zaposlen kao informatičar u opštoj bolnici Studenica, u opštoj bolnici u Subotici, izvinjavam se, apsolutno njegovo mesto nije sistematizovano. Dakle, jedan istoričar ne može raditi posao informatičara. Ispostavilo se da je on tu da bi pisao razne novinske članke u lokalnim medijima po narudžbi direktora. Potom imamo predsjednika sindikata Nezavisnost u kliničkom centru u Nišu, koji je profesor fizičkog vaspitanja, a koji radi na klinici za fizikalnu terapiju i gde predsjednik Zoran Ilić Nezavisnosti u zdravstvu kaže da je on neophodan i radi sa decom. Dakle, ne zna se šta je gore. Da li neko ko nije kvalifikovan, a radi na klinici za fizikalnu medicinu, na rehabilitaciji pacijenata i još tako nekvalifikovan radi sa najosjetljivijom populacijom kao što su deca. Nažalost, prema njegovim rečima, ni zdravstveni centar u Kraljevu nije pošteđen od zapošljavanja lica koja nisu neophodna za rad ove ustanove. Dok, na primjer, u Kraljevu imate čitav građevinski sektor gde su zaposleni armirači, farbari i tako dalje. Na kojim poslovima? Verujte mi da ne bih znao da vam odgovorim. U jednom trenutku sam čak mislio da su tu fiktivno zaposleni i da ne dolaze na posao, ali sam onda saznao da na mesečnom nivou povlače materijal u vrednosti od oko 150 do 300 hiljada dinara. Nismo videli da su nešto radili u bolnici. U poslednjih 10 godina bilo je krečenje jednog ili dva odeljenja, sve drugo su bili angažovane firme sa strane. Dakle, gde ti ljudi rade i šta rade, zaista ne bih znao da vam odgovorim i to je faktički nemoguće saznati. Dakle, trebala bi da radi zdravstvena inspekcija, inspekcija rada, na kraju ministarstvo, oni koji su nadležni za to. Epidemija koja se dogodila donosi deo opravdanja. Panić podsjeća na izreku da u epidemiji nije ništa hitno, ali razlozi za duga čekanja na pregled lekara nesumnjivo leže i u manjku stručnog kadra u bolnicama, zaključio je on.